poštovani gledalci, jedan veliki pozdrav iz sportskog centra Partizan Teleoptik u Zemunu, popularnog Zemunela. Evo nas u direktnom prenosu na YouTube kanalu Fudbalskog saveza Beograda, derbija 11. kola Srpske lige Grupa Beograd, čiji akteri su fudbaleri Teleoptika, oni nose plavu opremu i Zemuna. To je duel drugoplasirane i četvrtoplasirane ekipe Srpske lige Grupe Beograd, ali dva favorita za najviši plasman i prodor u prvu ligu Srbije. Naravno, ove sezone Zemunci slove za najvećeg favorita, ali imaju vrlo dobru konkurenciju u još tri tima, a to su pre svega trenutno lider Srpske lige Grupa Beograd, ekipa Zvezdare, takođe uz ekipu Ušće Novi Beograd, tu je i Zemun, Zemunski Teleoptik, a osim ta tri pomenuta kluba, svakako treba obratiti pažnju i na Obrenovački Radnički, koji je tu pri vrhu i koji je svakako jedan od onih klubova koji može svakoga da pobedi i da napravi ovu takmičarsku sezonu izuzetno zanimljivom. Evo vidimo kako fudbaleri dva tima predvođeni sudijskom trojkom, na čijem čelu je glavni sudija Marko Bura i pomoćnici Nenad Obrenić, odnosno Bogdan Ljubojević, četvrti arbitar je Nikola Božović, delegat Dragan Savić, a kontrolor suđenja Slobodan Krstić. Evo vidimo, sudijska trojka izvela je igrače Teleoptika i Zemuna na teren. Evo prilike da vam saopštim u kojim sastavima igraju ove ekipe. Teleoptik, dakle, rekao smo, u plavoj opremi, broj 1 je Mihajlović na golu, broj 2 Petrović, broj 3 Đorđević, broj 4 Stanković, on je kapitan tima, broj 6 Radojević, broj 7 Borović, broj 9 Lekić, broj 10 Petrović Đorđe, broj 11 Miladinović, broj 13 Knežević i sa brojem 20 Igor Cvetojević. Na klupi za rezerve trener Strahinja Pandurović, kome je pomoćnik Nikola Grubišić, ima sledeće igrače: golmana Krsta Ljubanovića, koji ima broj 12, sa brojem 5 je Stamenković, broj 8 Čalić, broj 15 Marko Čermelj, broj 16 Bogosavljević, broj 17 Isailović i sa brojem 18 Delibašić. S druge strane, trenerski tandem Zemuna, Vladan Vuković i Nikola Drinčić, izvoje sledeću ekipu. Na golu je Milovan Lekić sa brojem 1, broj 2 je Petar Stojanović, broj 3 Božić, broj 6 Mija Ilović, broj 7 Tabaković, broj 8 Svetličić, Luka Svetličić, broj 10 Nenad Kiso, broj 11 Filip Đorđević, broj 15 Dušan Pavlović, broj 16 Stojanović i sa brojem 17 Stefan Trajkovski. Kapitan ekipe je Nenad Kiso, igrač u dresu sa brojem 10. A što se tiče klupe za rezerve, tamo su rezervni golman Veljko Stošić, Nikola Jovanović sa brojem 4, broj 5 Marko Đalović, iskusni Đalović, dakle, na klupi na ovoj utakmici, broj 9 Danilo Pacanović, broj 14 Lazar Miletić, broj 18 Nikola Stanojčić i sa brojem 20 Milan Subotić. Evo svakog trenutka sudija Bura da će znati da utakmica može početi. Prvi udarac igraće domaći tim i krenuli su igrači Teleoptika sa centra. Evo već posljednji je za fudbalere, Luka Svetličić igra su sa brojem 8, koji je jedan od najzapravljivih ofenzivna igra Zemunaca. Naravno, niz dobrih mladih fudbalera u redovima Teleoptika, glavno tu je da ćemo gledati jednu zanimljivu utakmicu i da ćemo u narednih 90 minuta i nešto više s obzirom na nadoknade imati priliku da gledamo dobar fudbal ovde na popularnom Zemunelu. Hvala mi udarici je za Teleoptika, brzo je to izveo igrač sa brojem 13 Uroš Knežević, ali je pokušao da do nje stigne Lazar Miladinović, nije uspeo. Jedan, Dule! Milovan Lekiću, koji je na golu Zemuna Zemuna je ove sezone živio dva poraza, Teleoptik 1, Teleoptik je slavljen od strane Ušća i u Novom Beogradu, kao hale sportu je bilo 3-2 za Ušće. Novi Beograd, a Zemunci sam uspeti na lakšu, dobro su se odbranili na Zemunu, a dobro su poveri, bit će lopta za domaći tim.
utakmici. Kažem, Zemun je doživio dva gola, jedan Babić su uspeli i na svom terenu postupovo samo obrenovač Radnički jednoj izuzetno dramatičnoj završnici utakmice sa puno preokreta. E sad da se vraćamo u ovaj duel Kornel. Za taj optik uspeli su da se futboleri Zemuna. Bravo Aki! Bravo Aki! Pritisak poputa aut iz desne strane, a među vremena je prekinuta utakmica, prilazi sudija Bura nekom od igrača u plavim dresovima koji ostaje da leži posle ovog kornera na zemlji. Da li je to crveni 20 dresu igra Cvetojević, on se pridigao, vraća se u igru, a aut za Belotik je vidite već izveden. Sve dobro, sve dobro! Ponovo, za domaćina. Lopta ubacuje Vanja Đorđević. Pokušava da dođe te loptika Nikola Stanković za lopte. Kontranapad igra Filip Đorđević. Još! Još! Bravo, bravo! Može, pas! I sigurno će gosti ovdje imati žestoku podršku tokom ove utakmice. Ruke, ej! Evo akcije gostiju, ali interveniše Vanja Đorđević. Dobit duel! Prekrišaj za zemlju. Prekrišaj za zemlju, brzo su to izveli. Izvrati ga, Boro! Pokušava Filip Đorđević i izborio je aut za svoj tim. Sada ponovo Đorđević. Ej bre! Đorđevića i njegovog prezimenjaka iz Telopika Vanje. Dobro, pusti ga. Pusti je igre sudija Bura, ali je pošto na zemlji dosta da leži Vanja Đorđević, Zemunci su loptu poslali izvan igrališta kako bi se ukazala eventualna pomoć. Cele, gore! 10 minuta, gore, sigurnije! Je pridigao i sada vidimo ovde da su domaći uzvratili, vratili su loptu Zemunci, a ovo je Pavlović. Tako je, Boro, suzi! Bravo! Bravo, Stanije! Za Zemunovu ekipu. Gosti pronađu u završnom delu napada. Na 16, Boro, tako je. Opasno od pogol Luku Svetličića. Evo Svetličića. I Lazare! Božić ubacio. Svetličić interveniše. Puštena je igra. Ajmo da izvadimo odatle, ej! Sada imamo pritisak Zemunovih futbolera. Ponovo je Božić premeša Luku Svetličića i ovo prvi udarac iz ugla za ekipu iz Gornje Varoši, kako obično znaju. Gledajte ako igraju nešto! Gledaj! Sada gledaj, Vanja, Uroše! Gledaj prilaske! Prostoru teleoptika. Stane! Očekujemo da se korner izvede i... Sudija bre! Gura ga bre! Ajde, Kiso. Đorđević. Blokiran je njegov pokušaj. Povuče ga bre! Kontranapada domaća i to bio je pre toga povučen. Ovo je... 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 Ovo je...
Zemunove odbrane. Đorđe Petrovića da dođe lopte. Bravo! Zemunci su došli do posljeda. Izborio se za loptu Luka Svetličić. Bravo, bravo! Ajmo malo agresivnije, ej! Ajmo agresivnije malo na loptu! Bravo, stojnje! S obzirom na to da se na glavnom stadionu sportskog centra... A pusti je! ...loptik nalazi samo jedna tribina s gledalcima, ono je priliku da uočite kako će naš prenos kakav je ambijent, a najveći deo publike čine oni najvatreniji navijači fudbalskog kluba Zemun. Idi bre! Pokušao ga organizuje napad, prema golu ide Miladinović. Tule! Isto! Gostujuće futbalera. Isto! Može čisto! Može Latići! Brži pasovi kad je oduzme, pričali smo. Brži pas kad je oduzme. Miran Trajko. Evo Trajkovskog, igrača sa brojem 17. Mir, mir. Tako je, dobro. Vanja Đorđević odmah je učinio pas na Lušić Neželjića, a Lušić Neželjića loptom izmakla. Kaze, Bočko! Pas! Završena Stanković, sudit će se ovaj udarac. Upozorenje za kapitena Kerovka. Evo Bočko! Evo Bočko! Bočko! Nisi tamo dao karton! Hajde! Nisi tamo dao karton! Udija! Dakle, beležimo i prvu opremu. Tamo povlačenje je ovaj žuti karton za Nikolu Stankovića, kapitena Teleoptika. On je, videli smo to, u reakciji rukama pokušao da sa leđa ustavi Svetličića. Sad je to vračio. Sad je malo zaustao na reakciju. Vratio faul. I evo akcije Zemuna. Filip Đorđević. Svetličić pokušava Božić da dođe do lopte, ali je sada napravljen prekršaj. Jače čele! Bio Zemunov igrač sa brojem 11, sa brojem 16, gde su Marko Stojanović. Ej, prikači ste njega da mogu pošlo! Udarac se faulio i Svetović, i očiti Roman Đorđe Mihajlović. Svetojević. Dobro, dobro, dobro. Tako je, tako je.
pomoć fudbaleru Zemuna. Brže na nju! Onako rutinski pustio da to ode ka gol autu i naravno da se ne žuri fudbalerima domaćih. Polako će krenuti u akciju ka golu Zemunaca. Ispucava to golman Mihajlović. Na loptu, prostor, interveniše ponovo Cvetojević. Evo, prilike za kontru, to loptu kao odvorene i oštrim startom Lazara Vladinović. Ovoga puta nema Ertona. Svidio je Marko Vijević, svoj moj pošao. Slobodan udarac. Thank you.
Zemuna Ivan iz Teleoptika. Još jedno Filip Đorđević, ali Đorđević i lopta je u autu pripada fudbalerima Zemuna koji priđi stane završno u prvoj polovini prvog dela pokušavaju da dođu do zaključenja. Korci je zavljeno ostaje 1-0 za Teleoptik. Uroš Petrović, aut je za Zemlju. Radi, radi! Pas! Robijaj! Robijaj! Tako je, bravo! Teleoptika u svoje polovine. Zameni ga, Vanja! Milović, Filip Đorđević. Uspio da ušutira, ali se i dobro postavio Đorđe Mihajlović, golman Teleoptika. Ja bih rekao da je prvi udarac sa direktnim golom. Često je lopta u njegovim nogama. Kiso se namešta i uspeje Kiso da šutira. Koncentracija, gledaj ako igraju nešto! Bilo bi verovatno. Gledaj, Uroše, Lazare! Tata, ovako lopta je u korneru i evo nove prilike za goste. Gledaj, gledaj da li imaju pomoćnu igru! Lazare! Može! Knez! Pomeri Knez!
Ajmo Lazare! Evo, Filipa Đorđevića. Filip Đorđević je nadmudrio Uroša Petrovića. Svetičić je uspio da blokira ali dobar je, vrlo dobar u ovih proteklih 20 i skoro 5 minuta igra Igor Cvetojević koji prosto gospodari u zadnjoj defanzivnoj liniji ekipe Teleoptika. Boro, dođi, dođi, dođi do mene. Sada je lopta za domaći tim. Još. Cvetojević. Stojanović. I još jednom su se futbaleri Teleoptika odbranili od ofanzive Zemuna. Imate i rezultat u vremenu na vašim ekranima. Bose! Zakomplikovao je tamo Stojanović. Kao je lopta unazad do Domana Lekića. Sada i out za Teleoptik. Dobro je. Ej, ranija odluka u glavi, ne slušate noga. Ranija odluka. Đorđević. Jače! I novi out za Božić.
Đorđe golman Telopnika Đorđe Mihajlović i slobodan udarac za čuvara mreže domaćina. Ulazimo u posljednju trećinu prvog dela utakmice. Nema promjene u rezultatu. Gledamo uglavnom dobro koncentrisane odbrane jednih i drugih. Dobro markiranje igrača. Nešto da možemo vidjeti veće broje šanse, ali vidimo može li Rano Đorđević ovo da stigne. Da, uspije, evo prilike, evo druga gola, evo 2-0 za Teleoptiku. Pogodak je postigao Marko Lekić, 30. minut utakmice. Ajde! Jednostavna akcija po boku. Pad koncentracije zadnje linije gostiju, iskoristio to Marko Lekić i Teleoptik vodi 2-0 u ovom derbiju. Sada je to već osetna prednost. Što se domaćeg tima tiče, to je bio dobar moment za ovakvo vodstvo. I ovo sada stručnom stanu Zemune nameće novi zadatak, ukoliko žele neki uspešni rezultat. A za domaće je ovde praktično jedna izuzetno rezultatski dobra pozicija. Vidite kako nastaje nervoza. Moraju svi igrači naravno da budu iza linije. Bez faula! Bez faula! Kiso, Svetičić. U karakterističnom probiru je Luka Svetičić, ali je sada lako zaustavila odbrana Teleoptika iz onog napadača Zemuna, nekadašnjeg amaterskog reprezentativca Beograda. Stane! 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 Nemoj mi skakati ispred, gledaj ga 3 metra iza. Ostani sa njim, nemoj da mi ti oduzimaš loptu, okej? Okay? Budi mi u korekciji. Uže se tičo. Đorđe, odnosno bio je to Uroš Knežević koji je uzeo ovaj slobodan udarac. Tičo, linija se tičo. Kiso ne stiže do lopte, tu je Borović, ali je zaustavljen na nedozvoljen način. Prekršaj je napravio Mija Ilović, tako da će to biti novi slobodan udarac za domaću ekipu. Vratio se na klupu, pridigao se, kao što ste videli, Marko Borović i evo sada prilike da se zjedi slobodan udarac, ipak će to učiniti Knežević. Pas. Oh, tamo je Uroš Petrović, ali prekombinovao se Uroš Petrović. Tako da je ponovo aut za goste. Ovski je
aut. 35. minut. To je završeno sa prvog dela ove utakmice. 2-0 vode domaćina. Filip Đorđević, loš prijem i da vidimo opcije za teleobjeg. Da, da. Borović je izborio auto za svoj tim. Vanja Đorđević. Lekić. Borović je izborio. Pas Kisa. Svetičić. Stojanovića, Petra Stojanovića. Na ruku igrač! Igrač je na lopta, dobro postavljeno. Svetović još jedno. U ovih 35 proteklih minuta na premostima protika za napadača Zemuna je Igor Svetović. Ispadaj! Desna noga! Đorđević i Vanja Đorđević. Spetio se Filip. I sada posao za odbranu. Jeci, jeci, jedan od vas, koji! Tipično, zemlji, utakmica je dva jako izjednačena i
je za Đorđa Petrovića, uspješno je uređeno to, ali Uroš Knežević nije završio ovu akciju. Evo da Boža! Probijaj! Probijaj! Tako je, bravo! Visoka Mija Jović, Marko Stojanović za Bogdan, nisu se bori sa veoma solidnim Markom Borovićem. Filip Đorđević, pošao njegovog prezimenjaka iz Teleoptika Vanja. Okreni se, Vanja! Zemljici sloboda udarac. Izneli su, igra se, bravo! Filip Đorđević, ubačen pas za Božića, Božić po zemlji, Svetličić, udarac i pogoda koji je postigao Petar Stojanović. Zemun smanjuje, dakle u 41. minutu na istek i to 41. minuta 2-1. Zemuna, upozorenje Marka Bure. Ajde, Fićo! Koncentracija! Postavi! Anja, brže! Slobodan udarac treba da izvede Trajkovski. Boro! Izađi, Boro! Božić. Filip Đorđević. I Knez. Stane! Kiso. Borisov Marko Stojanović za ustavljanje. Ajmo, Lazare! Teleoptik napravi kontru. Iza lopte! Kako? Brži. Vrlo dinamična akcija i slobodan udarac i za domaće. Žuti karton čini mi se za Pavlovića. I Niko Sakski! Da, Pavlović je sa broja 15. Nek traje, polako. Oporio. Da se namestimo. Brzo onogog Uroša Petrovića. Šta radiš? I evo. Samo finiš u prvog dela utakmice. Dobro prilike za fudbalere domaćeg tima da ponovo ubrze golmana Lekića. Vrati pažnju, Uroše! Vrati pažnju, Stanković.
Ja sam upravo. Odakle izvodi loptu on? Ej! Ne usporavaj! Sudija! Sudija! Pa 15 metara iza i ofsaj! Da... 15 metara iza i ofsaj! Ti mu daješ karton! Još 3 minuta igre će se u prvom delu utakmice. 15 metara iza i ofsaj! Nadokne da sudije gure. Jedan od igrača teleoptika je u zapisniku arbitra. Ne usporavaj igru, ne usporavaj, samo izgled. Tako je, bravo, Peco! Futbaler iz Zemuna i svoje polovine organizuju ofenzivnu akciju, Pavlović. Ajmo! I za moment Tabaković posjeduje lopte. Evo Svetičića, nema prekršaja, dobra intervencija Uroša Petrovića. Pusti pres! Svi futbaleri u šestnesteću teleoptika. Lazare! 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 Svetetić na... Lazare! Šta spalaš? Marko Stojanović savlada golmana na Mihajlovića. Gledaj! Neće novi udarac iz ugla. Tabaković još jednom će putiti centar šut gol teleoptika. Tvoja knez! Ali od svega završetak prvog dela utakmice. Dakle, u prvom delu utakmice teleoptik Zemun 2-1. Poštovani gledalci, čućemo se ponovo stadiona sportskog centra Partizan teleoptik u Zemunu i to kada bude počeo drugi deo ove derbi utakmice koja je bez obzira na vodstvo domaćih i dalje u zoni izvestnosti po tome konačnog ishoda. Tako da očekujemo zanimljivi drugi 45 minuta.
poštovani gledaoci, evo nas ponovo na stadionu sportskog centra Partizan Teleoptik u Zemunu, gde očekujemo početak drugog dela derbi utakmice 11. kola Srpske lige Grupa Beograd, čiji su akteri fudbaleri Teleoptika i Zemuna. Trenutni rezultat je, vidite i sami, 2-1 za domaćina. Fudbaleri Teleoptika su u plavoj, Zemuna u beloj opremi. I što se tiče strelaca, pogotke su postigli za domaćina Lazar Miladinović, koji ih je doveo u vodstvo u 11. minutu, zatim Marko Lekić takođe za 2-0, a smanjio rezultat Petar Stojanović u finišu prvog dela utakmice. Evo i na samom početku ovog dela igre, zamena u ekipi Zemuna, Stefan Trajković je napustio igru, umesto njega na terenu je igrač sa brojem 5, iskusni Marko Đalović. Marko Đalović je jedan od najiskusnijih na terenu, rođen 19. maja 1985. I evo sada kreće drugi deo ove utakmice. Vidjet ćemo šta će se dešavati do njenog završetka. Jasno je samo da Teleoptik ima stečenu prednost iz prvih 45 minuta i da će Zemunci pokušati da taj rezultat poprave u svoju korist. I evo sada njihovog napada preko Petra Stojanovića. Mijailović, upada Kiso, ali ne, odnosno Marko Stojanović, ali ne uspeva da završi ovu ofanzivnu akciju. Gostujućeg tima. Ispucava kapitan Stanković loptu prema Urošu Petroviću. Petrović je hteo da pronađe Borovića na drugoj strani, a evo Đalovića sa loptom. Đalović i Pavlović. Igrač sa brojem 7 je Tabaković, ali dobro postavljen i Uroš Petrović interveniše, ponovo Đalović. Petar Stojanović je izborio aut za ekipu Zemuna. On će i ubaciti loptu u igru. Danas u našim direktnim prenosima možete da pratite utakmicu koja je u toku na stadionu Bežanije, gde je Studentski grad domaćin. Rad i Ušće Novi Beograd igraće od 15 časova, a ekipu Prve Iskre iz Bariča dočekaće Zvezdara sutra od 15 časova. Kiso ima loptu. Luka Svetličić. Petar Stojanović. Interveniše Cvetojević. Cvetojević je jedna od istaknutijih figura u redovima Teleoptika. Lekić je zaustavljen u ovom pokušaju kontranapada. I opet pritisak Zemuna, koji je od samog početka drugog dela utakmice krenuo dosta ofanzivno. Ali leži na tlu jedan igrač domaćih. Mislim da je Cvetović, da, upravo Cvetović je na zemlji. I njemu će se sada ukazati pomoć. Priprema se izmena u redovima Teleoptika. Upravo povređeni Cvetović će napustiti teren. A
Umesto njega na terenu ćemo gledati Danila Stamenkovića. Evo vidite kako se polako Igor Cvetojević približava izlasku s terena, a vidimo igrača Danila Stamenkovića sa brojem 5 koji je na terenu, dakle i prva izmena koju je izvršio šef stručnog štaba domaćina Strahinja Pandurović. Zaustavljen Kiso, evo prilike da Teleoptik ozbiljnije napadne, Knežević iza njega Miladinović, ali Knežević odlučuje da ubaci loptu. Dobro je postavljen golman Milovan Lekić. Đalović, Pavlović, ovo je Kiso. Nenad Kiso je jedan od iskusnijih fudbalera srpske lige u celini. Svetličić je dao dobar pas i nije ovo uspeo da završi Zemunov napadač. Lopta je izvan terena. Marko Stojanović je, čini mi se, bio u prilici da savlada golmana domaćih Đorđa Mihajlovića, ali nije stigao tu loptu. Sada će sigurno fudbaleri Zemuna vratiti loptu domaćinu. Tako je, to je učinio Dimitrije Tabaković. Đalović, ali Stanković ispred Svetličića, međutim ide Mija Ilović, pa Svetličić dobro se postavlja. Stamenković, ponovo Đalović, Pavlović, pa Đalović. Tabaković, Đalović. Neuspešan pas za Filipa Đorđevića. Stanković interveniše. Đorđe Petrović na lopti, ali nema prekršaja. Evo sada Filipa Đorđevića. I još jedna dobra intervencija Stamenkovića. Pavlović. Pavlović, ali postavio se Uroš Knežević. Otklonjena opasnost za gol Teleoptika, ali novi nalet Zemuna. Ide Kiso, Mijailović, pa Tabaković. Tabaković u duelu sa Urošom Petrovićem izborio je korner. Prvi udarac iz ugla u drugom delu utakmice za fudbalere Zemuna, koji su evo već gotovo 8 minuta u velikom pritisku ka golu Teleoptika. Pokušavaju da dođu do izjednačenja. Svetličić je šutirao i dalje napad Zemuna traje i aut za gostujući tim. Lak posao za golmana Mihajlovića. Evo kontre Teleoptika.
ali iskusni Đalović je pravovremeno istrčao na ovu loptu. Tabaković. Tabaković i Uroš Petrović. To je Petar Stojanović. Đalović. Nadmudrio je Uroša Kneževića. Svetličić zaustavlja ga Stamenković. Borović. Dobra lopta za Kneževića, ali dobro je to primetio i na vreme golman Lekić. Evo akcije Zemuna. Marko Stojanović. Prejako za Filipa Đorđevića. Evo dvostruki izmene u redovima domaćeg tima. Igrači sa brojem 8, to je u redovima Teleoptika Bojan Ćalić i sa brojem 15 Marko Čermelj dobit će šansu da se pojave u ovoj utakmici. Izaći će kapiten Teleoptika Nikola Stanković. I izlazi Uroš Knežević, dakle od 56. minuta Ćalić i Čermelj na terenu. Da vidimo da li će ova reakcija trenera Pandurovića doneti novo vodstvo Teleoptika ili ćemo gledati sličnu sliku kao i u dosadašnjem toku utakmice. Levo prilike za kontranapad. Veoma dobro se ubacuje Miladinović, ali otišao je suviše u stranu. Uspe da centrira. Atraktivno je to uradio Lekić koji je preuzeo kapitensku traku, ali čini mi se da se tom prilikom i povredio centar for Teleoptika, tako da lopta je ponovo izvan terena i evo prilike da se ponovo ukaže pomoć jednom od povređenih fudbalera. Ipak se nekako Lekić pridigao, pa će vrlo brzo igra biti nastavljena. Još jedna izmena u redovima fudbalskog kluba Zemun, njihove ekipe. Sa brojem 9 na teren će Danilo Bacanović, jedan od najuspešnijih strelaca Zemuna. A igru je napustio Filip Đorđević, igrač u dresu sa brojem 11. Evo Svetličića, interveniše Stamenković. Još jednom Stamenković, vrlo dobro zamenio je Cvetojevića. Evo napada Zemuna i udarca Marka Stojanovića koji je bez efekta. Đorđe Mihajlović. Tabaković se bori sa Urošom Petrovićem i bit će lopta za domaćina. Uroš Petrović prema Radojeviću.
U ofsajdu je bio Miladinović, tako da lopta pripada fudbalerima Zemuna. Pavlović pa Đalović. Još jednom Pavlović. Petar Stojanović. Mija Ilović, malo nekontrolisan pas. Laka intervencija za Stamenkovića, ali samo do Đalovića. Đalović Kiso. Evo još jednom Nenada Kisa. I evo Mija Ilovića. Luka Svetličić je zaustavljen. Radojević je nekako isčupao loptu, ali ona stigla u noge Tabakovića. Nema podršku Tabaković, ali je uspeo da upasti Luku Svetličića, čiji udarac je blokirao Stamenković. Ognjen Mijailović, pa sada novi igrač Bacanović. Tabaković i Bacanović kombinuju. Uspeje Bacanović da centrira, ali visoki Stamenković. Sve to što se kaže raščišćava. Đalović. Bacanović do Petra Stojanovića i još jedan udarac iz ugla biće za Zemun. Oko 30 minuta do završetka ove zanimljive utakmice. Dobra lopta, ali je iznenadila i samog Bacanovića, rekao bih da je to bio on. Ne, mislim da je Pavlović bio taj koji se, odnosno Mijailović, taj koji je šutirao, mogao je bolje. Ovako će Zemun ponovo graditi ofanzivnu akciju. Evo Tabakovića. Velika borba. Tabaković ostaje na nogama, vidite. Iako ga uporno juri Uroš Petrović. Sada već igra na suprotnoj strani. Svetičić. U bloku fudbaleri Teleoptika, tačnije igrač sa brojem 8 na dresu Bojan Ćalić. I još jednom su se odbranili domaći. Lekić pokušava da dođe do lopte, ne uspeva. Kiso. Ćalović. Mijailović. Petar Stojanović. Još jednom Kiso. Tabaković sada ima loptu. Odmah upošljava Bacanovića, ali požrtvovan je i Marko Radojević. Lopta pripada golmanu Teleoptika. Pavlović i Lekić u duelu još jednom. Lekić je nekako uspeo da odbije loptu. Evo Đorđa Petrovića i slobodan udarac za Teleoptik. Prekrše napravio Ognjen Mijailović. Lagano prilazi Marko Čermelj. Da li će direktno šutirati ili ubaciti loptu pred gol? Sada prilika za domaće.
Čermelj kraj lopte, centrira, ali to sasvim lagano hvata golman Lekić i evo prilike da napadne Zemun. Naravno, lopta odmah ide u noge Nenada Kisa, koji je glavna figura u organizaciji igre na sredini terena za Zemun. Svetličić prema Bacanoviću, ali zatvoren je napadač Zemuna. Pavlović, Kiso, kombinacija ove dvojice, pas u stranu prema Petru Stojanoviću, on je centrirao. Visoki Stamenković još jednom dobar. Evo sada Marka Stojanovića u prodoru. Mija Ilović, Kiso, kombinacija ove dvojice. I udarac iz daljine, dobra prilika. Odbijenu loptu, videli ste, nije realizovao u gol, nije pretvorio u gol Luka Svetličić. Beležimo da je u ovom 65. minutu, dakle, bila obećavajuća prilika za Zemun da izjednači i propustio je Luka Svetličić. Đorđe Mijailović. Skok Uroša Petrovića. Moramo malo da ih odalje. Mijailović. Pavlović. Ubacuje se igrač sa brojem 3, Nikola Božić. Evo dobrog za Zemunovog napada, ali stigao je Čermelj. Otklonio je opasnost. Igra se nastavlja, ništa nije svirao sudija Marko Bura, koji sa svojim pomoćnicima Nenadom Obrnićem i Bogdanom Ljubojevićem i četvrtom sudijom Nikolom Božovićem vodi ovu utakmicu. Svetličić u prodoru, pokušava Bacanović, ne uspeva, ali stiže Tabaković do lopte. Pavlović, Mijailović u duelu sa Đorđem Petrovićem iz teleoptika. Ipak Mijailović uspeva da uposli Božića. Božić pokušava da prodre. Božić, biće korner za Zemun. Totalna opsada gola domaćina u ovih skoro 20 proteklih minuta igre u drugom delu utakmice. Ali rezultat i dalje u korist domaćina. Dakle, 2-1 vodi teleoptik. Rezultat iz prvih 45 minuta. Novi korner za Zemun. Ali sada loša realizacija u završnici. Lak posao za golmana Mihajlovića, golmana teleoptika. Očigledno je domaćin sada prosto primoran da igra na kontranapad. Dominiraju fudbaleri Zemuna, koji imaju znatno veći posed lopte, ali odbrana teleoptika je jako koncentrisana. Dobro prate sve te akcije Zemunaca i teško se stvaraju šanse, a i kada dođe do takve neke prilike, onda se neko od Zemunovih napadača spetlja, zakasni ili promaši. To je razlog što nemamo još uvijek promenu trenutnog rezultata. Dakle, dobro pariraju fudbaleri teleoptika svom rivalu u ovoj utakmici i zato
mi imamo neizvesnost u pitanju konačnog pobednika. Sve je dakle otvoreno do poslednjeg minuta. Ovde će sada biti prilika da fudbaleri Zemuna, pošto se ukaže pomoć jednom od fudbalera domaćina koji je na travi, to je igrač sa brojem 3, Vanja Đorđević. Pridigao se, vidite, vratit će se brzo u teren, ali Zemun ima priliku da ponovo ugrozi golmana Mihajlovića. Tabaković je zadužen za te udarce iz prekida. Njegov centar šut, ali ubacio se Pavlović i nije uspeo da zahvati tu loptu. Tako da Zemun će tražiti novu priliku, a Teleoptik organizuje akciju ka golu gostiju. Čermelj je izbacio loptu, Lekić se bori i uspeva da nadmudri za momenat Đalovića, ali ga nije dobro ispratio igrač sa brojem 11, Lazar Miladinović. Đalović. Pavlović. Kombinuju Pavlović sa golmanom Lekićem, sada Mijailović. Jaka ili uspešan prodor. Mijailović u prostor, nije tamo bilo Luke Svetličića. I mirno golman Mihajlović. Đalović. Bacanović. Gradi se Svetličić. Stamenković je uspešniji. Mnogo sada grešaka u dodavanju, ali evo golmana Lekića. Pavlović. Đalović. Smiruju igrači Zemunove zadnje linije i organizuje se napad sada preko Petra Stojanovića. Petar Stojanović za Tabakovića. Nadmudrio je Tabaković Uroša Petrovića i dalje je lopta u njegovim nogama. Loše, loše ubačena lopta. Nije to baš najbolje učinio Nikola Božić. U igru loptu vraća golman Mihajlović. Slobodan udarac, fauliran je najiskusniji na terenu Marko Đalović. On je izveo ovaj slobodan udarac, kombinuje sa Pavlovićem, sada golman Lekić. Đalović. Pavlović. Bravo! Svetičić. Međutim, ne popušta Radojević. I evo sada Lekić je u kontranapadu. Lekić i Đalović. To je novi duel ove utakmice. Lekić pa Miladinović. Uroš Petrović i šut Čermelja. Šut Čermelja. I da vidimo žuti karton za
fudbalera Teleoptika sa brojem 11 Lazara Miladinovića, treći zapisani fudbaler u redovima domaćeg tima. Pre njega karton su dobili kapitan Nikola Stanković, koji je već zamenjen, i Vanja Đorđević, igrač sa brojem 3. U ekipi Zemuna žute kartone imaju broj 2 Petar Stojanović i broj 15 Dušan Pavlović, a Stefan Trajkovski je već izvan igre. I evo još jedne izmene u redovima domaćina. Na teren treba da uđu sa brojem 16 Stefan Bogosavljević, sa brojem 17 Mihajlo Isailović, a teren bi trebalo da napusti jedan od igrača, Uroš Petrović. Akcija Zemuna umeđu vremenu. Pavlović i Đalović kombinuju. Zaustavljen Tabaković. Prilike da se izvrši izmena. Ne vidi to. Sada je uočio to i sudija Marko Bura. Dakle, na terenu sa brojem 16 Stefan Bogosavljević i sa brojem 17 Mihajlo Isailović. Izvan terena su sa brojem 2 Uroš Petrović. A drugi fudbaler sa brojem 11 Lazar Miladinović. Dakle, evo još jedna izmena u redovima domaćina, to dvostruka, a aut je za domaći tim. Naravno da se ne žuri igrač sa brojem 3, to je Vanja Đorđević, koji je sada prešao na levu stranu, igraće na poziciji levog beka. Kiso za Petra Stojanovića, koji centrira. Bacanović lagano hvata Đorđe Mihajlović. 77. minut vidite u toku. Bliži se ova utakmica završnici. Dalje je rezultat onaj koji je ostvaren u prvi 45 minuta. Teleoptik vodi 2-1. Pavlović. Radojević intervenisao, Marko Stojanović, odnosno Petar Stojanović, pa lopta u posedu fudbalera Zemuna. Đalović prema Božiću, Božić u prodoru. Bacanović čeka loptu, nije uspeo da je uhvati. Kiso, udarac Kisa, nema tu kaznenog udarca, ruka nije činila telo većim. Lepo je to uočio dobro postavljeni sudija Bura. Nastavlja se napad Zemunaca, Kiso je izborio udarac iz ugla. Apsolutni pritisak, nije lako igrati stalno iza lopte što se tiče fudbalera Teleoptika, ali bez obzira na sve, oni vrlo disciplinovano organizuju svoje odbrambene akcije i uspešno za sada čuvaju stečeno vodstvo iz prvog dela utakmice. Evo, korner za Zemun je izveden, uhvatio to lagano golman Mihajlović i naravno sačekaće da se postave njegovi igrači kako bi ispucao loptu prema napadačima Teleoptika. Nema tamo nikog, daleko je bio Isailović. Evo Đalovića. Dosta lopti distribuira Nenad Kisov, kao i ovoga puta. Evo ga, još jednom na lopti. Približava se Pavlović, udarac Pavlovića iz daljine. Ostaje 2-1 za Teleoptik.
Slonite kod leke, bre. Bliže. Da, ti je znak da igra može da počne. Ubacit će loptu golman domaćih Mihajlović. Nije uspeo da se probije Mihajlović sa Ilović. I evo nove akcije gostujućih fudbalera. Svetličić. Ali sada dobar u bloku bio Uroš, odnosno Vanja Đorđević. I out za Teleoptik. Vanja Đorđević pa Đorđe Petrović. Lopta u sredinu. Nije stigla prema Boroviću. Ali ni Mijailović nije uspeo da stigne do lopte u ekipi Zemuna. Sada slobodan udarac za Teleoptik. Naravno, sada se ne žuri fudbalerima domaćih. Ušli smo u poslednjih 10 minuta pre nadoknade. Što se ove utakmice tiče, taktička borba. Ali može se dati jedna ocena da je derbi opravdao očekivanja. Isailović. Čermelj. Ne stiže Lekić da iskontroliše loptu. I Čermelj izbacuje u gol aut. Konstantan pritisak fudbalera Zemuna u drugom delu utakmice. Međutim, odbrana Teleoptika nije popustila ni jedno za sada. Tabaković se žali na povredu, napustio igru kako bi ubrzala akciju njegova ekipa, ekipa Zemuna. Evo Mijailovića, Svetličić, ne uspeva da uposli Bacanovića. Pavlović igra ramenom, kaže sudija Bura. Pavlović do Kisa, a Kiso sada lopta prema Petru Stojanoviću, ali prejako, prejako za strelca jedinog pogotka za Zemun. Evo sada nove promene u redovima Zemuna. Na teren će Milan Subotić, koji nosi broj 20 na dresu, a mislim da Tabaković više ne može da nastavi utakmicu, ostaje na drugoj strani. I evo izmene na koje je primoran tandem Vladan Vuković, Nikola Drinčić, koji vodi sa klupe Zemun. Nešto više od 8 minuta igraće se na stadionu sportskog centra Partizan Teleoptik u Zemunu. Prodor fudbalera Zemuna. Božić je bio u ovom prodoru. Sada Kiso. Kiso. Odnosno, bio to Ognjen Mijailović. Teško je sada probiti defanzivne blokove domaćih. Pavlović pa Bacanović. Petar Stojanović. Neuspešan centar šut.
ponovo će odahnuti fudbaleri Teleoptika. Ispucao je golman Mihajlović tu loptu, ali odbrana Zemuna je na mestu. Sada visoko podignuta noga od strane Danila Bacanovića. Mislim da je Čermelj na zemlji, da. Dobro je prošao i bit će indirektan udarac za domaći klub, za domaći tim. Radojević do svog golmana Mihajlovića. Đalović. I sada je zaustavljen na nedozvoljen način Kiso, a žuti karton zaradio je Stefan Bogosavljević zbog ovog starta. Pavlović kraj lopte, kombinuje sa Đalovićem. Vidite, svi fudbaleri osim golmana Lekića su na polovini Teleoptika. I prekršaj. Mislim da je Božić napravio faul. Vreme ide na ruku domaćinu koji ima posed lopte, pokušava da organizuje ofanzivnu akciju. Isilović ne stiže do lopte, ali evo prilike, evo Đorđa Petrovića. Đorđa Petrović nema prekršaja iz ovog duela. Lopta je za Zemunce. O, lepo se ovde postavio Vanja Đorđević i sprečio da Zemun napravi kontranapad. Ide sada gostujuća ekipa iz zadnje linije, Pavlović i Đalović naravno, započinju akciju. Božić pa Đalović. Požutovani igrači u plavim dresovima dobro prate ove ofanzivne nalete Zemunaca i još jednom su uspešniji od napadača gostiju. Petar Stojanović izgubio loptu. Evo Borovića. Borović i slobodan udarac u veoma dobroj poziciji ispred 16 terca Zemuna za Teleoptik. 88. minut, vidite. Dakle, još 2 minuta pa ćemo videti koliko će igru nadoknaditi Marko Bura, sudija ove utakmice. Ali Čermelj uzima loptu, nameštaje i vidjet ćemo da li iz ovog prekida može da se mnogo toga razjasni kada je u pitanju konačan ishod. Dobra je to prilika. Evo, imate priliku i vi da vidite kako to izgleda. Čermelj. Udarac i sjajna intervencija golmana Lekića. Stamenković je zagradio loptu i na taj način izborio kornera. Zemun će još jednom promeniti igrača. Na teren će sa brojem 14 Lazar Miletić, a iz igre izlazi Luka Svetličić. Dakle, promena u špicu napada Zemuna. Dosta je pretrču danas Luka Svetličić, ali
rezultat ne ide u korist njegovog tima. Među vremenu izvodi se korner za Teleoptik. Bačena lopta. Vanja Đorđević šutira i nekako je uspeo da to ukroti golman Lekić. Zaustavljena je akcija Zemuna. Mijailović. Pavlović. Petar Stojanović, Pavlović, pa Kiso. Đalović. Božić. Pogrešuje Božić. I sada je napravljen prekršaj. Zaustavljen je Stefan Bogosavljević, momak koji je rođen 6. marta 2004. godine. U toku je 90. minut ove utakmice. I evo. Evo, u ovom momentu imamo 6 minuta nadoknade za ovu utakmicu i isto toliko minuta nade da Zemun može da napravi rezultatsku promenu. Ali isto toliko minuta nade da Teleoptik može da sačuva vodstvo i osvoji 3 boda. Napad Zemuna. I u ofsajdu jedan od fudbalera Zemuna. Marko Stojanović se našao u nedozvoljenoj poziciji. I sada golman Mihajlović. Mijailović pa Đalović. Pavlović. Konstantan pritisak Zemuna. Evo prilike za kontranapad Teleoptika. Isailović. Isailović šutira i ostaje 2-1. Bilo je ovo izuzetno lepo. Dobra prilika za mladog Isailovića. Još jedan od fudbalera koji su rođeni 2004. godine. Nova prilika za kontranapad domaćina. Borović, Borović u prodoru. Isailović ostaje 2-1. Samo korner za Teleoptik u nadoknadi. Dve dobre prilike za domaće da stave tačku na ovu utakmicu. Naravno, polako. Bez žurbe. Lopti prilazi Čermelj. On će ubaciti loptu iz ugla. Tu je i Lekić, da li će kombinovati? Da, Lekić kombinuje sa Čermeljom, gradi loptu, stasiti centar for Teleoptika, izborio je prekršaj za svoj tim. Ne, ipak je faul za Zemun. I evo sada golmana Lekića. Božić do Bacanovića. To je Marko Stojanović, izborio je aut. Pavlović. Petar Stojanović. Sa Isilovićem se bori, uspeo je da centrira. Kiso. Đalović. Božić, Božić, ima snažan udarac. Kiso. Blokirao ga je Lekić. Blokirao ga je Lekić i čak uspeo da tako odbije loptu da je ona pripala fudbalerima u plavim dresovima, fudbalerima Teleoptika. Dakle,
već je završnica, već su iscrpljeni i jedni i drugi. Imajte u vidu da su fudbaleri Zemuna tokom čitavog drugog dela bili u ofanzivi. Teleoptik se opredelio na kontranapad, ali igrao je sjajno defanzivne zadatke. Evo sada ponovo su zaustavljeni u prodoru fudbaleri u belim dresovima. Ako se ne varam, da, Borović ima loptu. Velika borbenost, na kraju prekršaj za domaće. Ovo je sada uskoro u toku peti minut nadoknade. Dobra lopta, Isailović je nekako sam i slobodan udarac za Zemun. Đalović. Bio je to Miletić za momenat. Dobro se postavio Vanja Đorđević, sprečuje da lopta stigne u noge Subotiću. Kiso, evo Subotić za momenat, Kiso ide ka lopti, ali je brži od njega bio Đorđe Petrović. Golman Lekić odmah do Đalovića. Poslednji trenuci ove utakmice, poslednji pokušaj da Zemun promeni rezultat. I kako stoje stvari, ukoliko se ova ofanzivna akcija završi bez efekta, Zemunci će zabeležiti treći poraz ove sezone posle PKB-a i Radničkog od Obrenovca. Iz Obrenovca bodove u utakmici sa Zemunom odneće i Teleoptik. Lopta je za Teleoptik. Svakog momenta će sudija Marko Bura označiti da je ova utakmica završena. Ističe lagano i šesti minut nadoknade. Isailović prepušta loptu Urošu Petroviću. I kraj. Dakle, Teleoptik je pobedio 2:1 ekipu Zemuna. Ovo prvenstvo i prvenstvenu trku učinio još zanimljivijom. Na kraju, evo vidite, igrači jednog i drugog tima se pozdravljaju. Pa možemo da kažemo da smo gledali zaista pravi derbi Srpske lige, utakmica na ovom takmičarskom nivou. Bila je interesantna i neizvesna. Karakteristika je u tome što je Zemun imao posed, ali Teleoptik je bio konkretniji u svojim ofanzivnim akcijama, pa su pogocima Miladinovića i Lekića stekli prednost od 2-0. Zemun je u završnom delu prvog dela utakmice smanjio preko Petra Stojanovića na 2-1, a onda u čitavi drugi 45 minuta imao totalnu ofanzivu, propustio neke 2-3 izgledne šanse, međutim bilo je šansi na drugoj strani za igrače Teleoptika i kada se sve sabere i oduzme, konstatujemo Teleoptik Zemun 2-1. Bodovi ostaju ovde u Zemunelu, a fudbaleri u belim dresovima idu ispred svojih navijača. Otežaće im se posao u nastavku takmičenja Srpske lige. Ukoliko žele ono što je njihov cilj, plasman u prvu ligu Srbije, moraće mnogo bolje u preostalim utakmicama. Poštovani gledalci, zahvaljujem vam na pažnji i podsjećam da danas od 15 časova Rad dočekuje Ušće Novi Beograd. Ta utakmica takođe će biti u direktnom prenosu, a moći ćete da vidite sutra i duel između fudbalera Zvezdare i prve Iskre iz Bariča. Prijatno.